إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة كشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي لمحمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد كاي زحولة uzvišenom Allahu tebareke ve teala njegovim blagodatima i neka mu je zahvala da nas je ponovo okupio u jednoj od Allahovih kuća nakon prekida koga smo imali od nekih možda mjesec dana. Mi smo u našem zadnjem druženju govorili o salatu duha, jeste tako je hađija, o duha namazu. O duha namazu smo govorili i počeli u stvari sa spominjanjem većeg broja dobrovoljnih namaza i propisa koji se tiču tih namaza. Pa ćemo danas nastaviti sa istiharom salatu tesabih ili salatu tesbih i o nekim drugim namazima. Kada čovjek želi da uradi neku stvar koja je mubah, koja je legitimna, odnosno dozvoljena u šarijetu, koja je dozvoljena u šarijetu, a ne zna da li je to dobro za njega ili nije, lijepo mu je da klanja dva rekiata. Lijepo mu je da klanja dva rekiata mimo farza. I da nakon toga dovi sa dovom kojoj je poslanik sa osnovne poučio ashabe. Tako je došlo u hadisu koga bilježe Buharija, Abu Davud, Tirmizi i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل. Kad neko od vas želi da uradi određenu stvar, a ne zna da li je dobro za njega, neka klanja dva rekiata mimo farza i potom neka kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio ashabe ovoj dovi koja se uči nakon istihare namaza, u kojoj kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: اللهم إني استخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر ويسمي حاجته. أولي سبمني أندا أنو اشتجلي سبمني أنو اشتجلي خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير الخير حيث ما كان ثم ربني به. To je znači dova koja se uči nakon istihare namaza. Istihara namaz je legitimna kada su u pitanju stvari koje su mubah. Znači, ne treba istihara za sunnete. Određena stvar, sunnet, ne treba za nju šta? Istihara, nego treba sunnete šta? Praktikovati. Pa nije pohvalno da čovjek ostavi praktikovanje sunneta, osim tamo kada šarijat od njega traži da ostavi to praktikovanje, kao na primjer da ne klanja na putu, šta?
Četiri rekiata, na primjer, podnevskog sunneta, ili dva rekiata posle akšama i slično tome. U protivnom, sunnete je pohvalno praktikovati, pa ne trebaju, zbog toga ne treba šta? Istihara namaz. Ne treba istihara namaz. Čovjeku ne treba istihara namaz, da li da se ženi. Je li tako? Ako ne znate, pitajte ove na oženje. Ne treba mu istihara da li da se ženi. Jer je ženitba sunnet i da se čovjek što prije ženi, to je sunnet. I naravno kada živi u mjestu gdje je iskušan, nego mu treba istihara sa kojom ženom da se ženi. Tako? To može biti. Ali da se ženi, ili iz koje zemlje da se ženi, slično tome. Ali u osnovi daj propis da praktikuje šta sunnet, zato mu ne treba šta. Zato mu ne treba istihara. Osim ako čovjek u datom momentu se nađe u situaciji da ne može odlučiti, kao što ulema kaže, za sunnete se klanja istihara samo u slučaju kad ne možeš obaviti dva sunneta. Ne možeš obaviti šta? Dva sunneta. Pa jedan moraš ispustiti. Jedan moraš ispustiti. Naprimjer, čovjek može se ženiti, može otići na hadž. Međutim, koliko mu je god bitan hadž, toliko je bitna šta i ženitba je iskušana. Šta da uradi? Može čovjek, znači, u određenim momentima da s te strane klanja šta? Istiharu, no međutim, u osnovi za sunnete se ne klanja istihara, nego se klanja samo za stvari koje su šta? Mubah, koje su dozvoljene. Koje su dozvoljene. Nakon klanjanja istihare, radit će ono zašto mu se prsa otvore ili što vidi da može uraditi, što mu je drago da uradi, a neće na ono što je želio prije istihare. Čovjek prije istihare htio nešto i sada klanja istiharu i nakon istihare opet teži ka onome što je želio, šta prije toga, čemu ga duša vuče. Tad nije onda klanjao istiharu Allahu, nego je traži savjet od svoje duše šta će mu kazati. Zato čovjek kada se savjetuje sa nekim, savjetuje se zato što on nema u duši, ne nosi onaj prohtjev ili onu havu koju čovjek nosi sa sobom. Naprimjer, čovjek hoće da ide da radi negdje na zapad, da zaradi imetak. I duša ga vuče tamo zato što ima šta? Tamo puno imetka. Pa pita nekoga, šta ti misliš o ovome odlasku na zapad? Ali ovaj čovjek koga pita, on nema u duši te pohote i te pohlepe za tim imetkom koji ima čovjek koji je šta namijetio da ide tamo. Jel u redu? Pa ga pita, pa mu ovaj daje savjet. Idi ili nemoj ići. Dok čovjek ako savjetuje sam sa sobom, onda teži ono što mu njegova duša šta naređuje i na šta ga postiče. Pa je s te strane ovdje istihara, znači namaz, da čovjek ne sledi svoju, znači, strast, nego da mu Allah što da i da mu olakša ono što je najbolje za njega i za njegovu vjeru. Nije uvjet da čovjek nakon obavljene istihare namaza vidi nešto u snu. To nije šta? Uvjet. To nije uvjet. Nego dovoljno je, znači, da mu se prsa otvore za određenu stvar i da radi ono što je dozvoljeno vjerom. Stoga mnogi ljudi klanjaju istiharu i kaže, nije mi se ništa pokazalo u snu. A ko je to rekao da ti se mora pokazati u snu? Onda čovjek nikada ne bi ga zlo zadesilo. Svaka stvar koja ima, klanjaš dva rekiata i u snu ti dođe sve što trebaš uraditi i ti postupaš nakon toga. Pa to je slučaj sa poslanicima. Ni oni nisu imali to što hoće određeni ljudi. Nego znači čovjek klanja i osloni se na Allaha te barake o teana da mu dadne ono što je najbolje za njega. Možda će nekada uzvišeni Allah za uđelu odrediti čovjek ono što on misli da nije po njega šta. Dobro, ne odgovara njegovoj duši, njegovoj hagi. I braćo, mi kada bismo se slomili razmišljajući o mudrosti Allahove odredbe o pitanju određenih stvari, nikada to ne bi shvatili. Mogao bi čovjek uništiti samog sebe, nikada neće razumjeti zašto je uzvišen Allah odredio određene stvari, zašto je dao nevjernicima da uživaju,
da se naslađuju, a vjernicima nije to dao. A vjernici su preči da to imaju. Zašto je čovjeka iskušao? Zašto je iskušao tebe, dragi brate, da izgubiš dijete? Kada bi se slomio, ti ne možeš shvatiti zašto te Allah iskušao. Iz kog razloga? Koja je mudrost? Pa tako, čovjek kada uzvišeni Allah nešto odredi mu, nakon te istihare ne treba znači da žali zbog toga ili da misli da mu Allah hoće loše, to je ružno mišljenje o stvoritelju azza veđel, nego treba znači da je ubijeđen da mu uzvišeni Allah neće nego najbolje i da će na kraju ta stvar koju je odredio biti dobra po njega, bilo na dunjaluku ili na ahiretu. وَعَسَا أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَا أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Možda mrzite neku stvar, ona dobra po vas. Možda je volite, ona zlo po vas. Vi ne znate, a Allah zna. I u tome je znači mudrost Allahove tebareke ve teala odredbe. Istihara je dova. Pa, kod nekih učenjaka nema smetnje da se ponavlja. Za istu određenu stvar, za jednu te istu stvar, da se istihara ponovi šta više puta. Dok kod neke uleme kažu, ne, istihara se ponavlja samo, jedan put se klanja i to je dovoljno. Jedan put se klanja za određenu stvar i neće se ponavljati. U svakom slučaju, to je razilaženje. Pa jedan hadis koga bilježi Busuni, koji ima potpuno slab lanac prenosilaca, znači nije hadis vjerodostojan, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada neko želi da uradi određenu stvar, a znači nedoumici je šta da učini, neka klanja sedam puta istiharu namaz. No, međutim, ovaj hadis je potpuno slab. Salatu tesbih ili salatu tesabih. Namaz koji se zove salatu tesbih, to je jedna vrsta dobrovoljnog namaza koja se obavlja na poseban način. Što se tiče hukma i propisa ovoga namaza, islamski učenjaci se razišli radi hadisa koga bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga Ibn Mađe i bilježi ga Hakim i El Bejherki, Ibn Huzejme i drugi, od Ibn Abbas radijallahu anhu, da je poslanik sa osadem poučio El Abbas ibn Abdul Muttaliba, da ga je poučio hadisu ili poučio ga kako da klanja salatu tesbih, pa mu je rekao klanjaj četiri rekiata, na svakom rekiatu prouči suru Al-Fatiha i prouči jednu suru. I kada završiš sa učenjem sure, prije nego što odeš na ruku, kaži 15 puta Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. 15 puta. Potom učini ruku. I to isto kaži na ruku 10 puta. Potom se digni sa rukua i to isto kaži 10 puta. Potom idi na seđdu, pa to kaži 10 puta. Potom se digni sa seđde, pa to kaži 10 puta. Potom ponovo idi na seđdu, pa to kaži 10 puta. Potom digni glavu. Prije nego što se digneš na ruke, drugi rekat, kaži to ponovo 10 puta. I to je koliko? 75 puta. 15 puta prije rukua. Jedan put na ruku, jedan put posle rukua, to je 35. Jedan put na seždu. Jedan put kada se digneš, to je 55. I još jedan put na seždu. I još jedan put kada digneš glavu, to je 75. Te spija. I tako uradi na svakom, tako uradi na svakom rekiatu. Pa mu je rekao poslanik, svala srame, dalje, ako možeš da klanjaš ovaj namaz, jedan put u dan, svaki dan da ga klanjaš, klanjaj ga. Ako ne možeš u danu, onda bar u sedmici. Ako ne možeš u sedmici, bar u mjesecu. Ako ne možeš u mjesecu, onda bar u godinu. A ako ne možeš ni u godini, onda ga bar klanja jedan put u životu. Onda ga bar klanja jedan put šta u životu. Zato je braća ulema je prezirala da čovjek preseli sa dunjaluka, a da ga prođe sunnet koji nije praktikovao nikada. Znači, ne možeš određeni sunnet da praktikuješ stalno.
praktikuj ga bar jedan put u životu. Čovjek ne može nikada po noći ustati da klanja noći namaz. Sve može, ali noći namaz nikada. Bar jedan put u životu, ako ništa, jedan put u životu koja klanja. Nemoj preseliti da dođeš pred Allaha za živa, a da nisi taj sunet šta nikada praktikuj. Bar jedan put. Bar jedan put. Imam Ahmed jedne prilike je pozvao hadžam, čovjeka koji čini hidžamu, pa mu je napravio hidžamu, a nije, imam Ahmed ništa nije bilo. Nije bio bolestan uopće, nego je pozvao, on mu činio hidžamu, pa mi imam Ahmed platio, pa je otišao. Ja kažu, što si to uradio? Nisi imao potrebe za hidžamom, pa si platio čovjeku. Kaže, ovo je hadis po kome nisam radio. Ima hadis od poslanika, za osvrame, kada čovjek uradi, ako neko uradi hidžamu, da mu, šta? Plati. Iako je poznati spor među ulemom u kome je opšteno govorio Ibn Kajim u svom dijelu Zadul Mad, da li se može plaćati za hidžamu ili ne može. Uglavnom, Imam Ahmed je imao taj hadis i kaže, ovo je hadis po kome šta nisam nikada radio, pa sam htio da ga praktikujem bar jedan put u životu, iako nisam nikakve potrebe imao za hidžamu. Ovaj hadis je jedan od hadisa oko kojih se ulema razišla. Znači, razilaze se oko ovoga hadisa na različita mišljenja, ili znači po pitanju njegove vjerodostojnosti. I to nije čudno. Dosta je hadisa oko kojih islamski učenjaci imaju različita mišljenja po pitanju njihove vjerodostojnosti. Kao hadis, na primjer, da je namaz sa misvakom, to jeste namaz čovjeka koji koristi misvak prije početnog tekbira, bolji od namaza čovjeka koji ne koristi misvak za 70 puta. Jedna ulema za taj hadis kaže da je ispravan po Buharinim ustavnim kriterijima. Drugi kažu da je sahih, samo ispravan. Treći da je hasen dobar, četvrti da je daif, peti da je daif džiden, potpuno slaba, šesti kažu da je lažan. Znači, nastalo je razilaženje. Tako i po pitanju ovoga hadisa, veliko razilaženje među islamskim učenjacima oko njegove vjerodostojnosti. Ibn Hajar kaže u svom dijelu Talhis al-Habir, kaže, došao je ovaj hadis sa puno puteva. I svi su slabi. Međutim, hadis, put Ibn Abasa je najbliži da bude hasen. No, međutim, je izniman. Izniman je. Znači, ne prihvatiti ponovno. Jer, kaže, nema ništa što ga podupire. U svakom slučaju, spominje se da imam Ahmed odbio ovaj hadis i Tirmizi Ibn al-Arabi al-Maliki, on je šejh imam al-Kurtubija, i drugi da su odbili ovaj hadis, čega Ibn al-Džauzi spomenuo u svojim lažnim hadisima. Ibn al-Džauzi ga je spomenuo u lažnim hadisima, no međutim, neka ulama to sudila, sudila riječ Ibn al-Džauzija što ga je, ili ovaj postupak što ga je spomenuo u svojim lažnim hadisima. A prihvatila ga je skupina uleme, kaže Ibn Munzir da ga je prihvatio imam Muslim, je Abu Davud i Hakim i Al-Bejheqi i od savremene uleme Ahmed Shakir, poznati u hadis iz Egipta, i šejh Albani su prihvatili ovaj hadis. U svakom slučaju, braćo, prihvatanje ili odbijanje ovoga hadisa je vezano za ijtihad. Jer je ocjena hadisa, da li je vjerodostojan ili slab, ijtihad. To nije šta? Objava. To je ijtihad. Pa jedan alim ocjeni hadis ispravnim, drugim ocjeni slabim, pa se tu traži prioritetnije, preferirajuće mišljenje, pa su na osnovu hadisa, oni koji su ocjenili hadis vjerodostojnim, prihvatili šta? Ovu vrstu namaza. Dok oni koji su odbacili hadis, poput šeha Islama Ibn Tejmije i drugi, nisu to prihvatili i ne vide, znači, rad po tome hadisu. Što se tiče mišljenja, imamo tri različita mišljenja po pitanju legitimnosti ovoga namaza. Prvo mišljenje je da je salatu at-tasbih mustahab, da je pohvalno da se klanja, i to je stav Ibn Mubareka, Abdullah Ibn Mubareka, i on ga je klanjao, i nekih šafijskih
učenjaka iz potomnih generacija. Oni su to, znači, radili zato što su prihvatili šta? Hadis, kao vjerodostojan. Drugi kažu da ne smeta da se klanja. Ne smeta. Džaiz, dozvoljeno je da se klanja ovaj namaz. I to je stav nekih hanbelijskih učenjaka. Čak kaže Ibn Kudame, kaže to je fadailul e'mal, to je činjenje dobrih dijela, a za činjenje dobrih dijela nije potreban sahih hadis, nego je dovoljno šta i daif. Može se raditi po daif hadisu. I treće mišljenje je da ovaj namaz nije legitiman i da ga ne treba činiti. I to je mezheb imama Ahmeda i rekao je ne dopada mi se ovaj namaz. Pa su mu kazali zašto? Kaže, nema ništa vjerodostojno, pa je puhnuo u svoje dlanove. Znači, nema ništa vjerodostojno po pitanju šta salat te spi. Zato što nije prihvatio autentičnost hadisa koji govori, znači, o ome namazu. Imam Nevovi je isto tako odbio, je šafijski učenjak odbio je, znači, a ovaj hadis i smatra da nije pohvalno klanjati ovaj namaz. U svakom slučaju, braće, ovo je stvar ičtihada. Ulema koja je prihvatila smatra pohvalnim, oni koji su odbili smatraju neispravni, ali niko nije osuđivao nikoga. Nisam naišao, znači, da je neko grubo osudio, mišljenje druge strane, znači, kao recimo što se može osuditi salatu ragajb, koji nema nikakve osnove. I da se klanja 15. noći mjeseca Šabana. I slično tome, znači, te namaze nemaju nikakve osnove. Može se osuditi. Dok salatu tesbih ima nekakvu osnovu, ima hadis koji ima puno različitih puteva, e sada je stvar da li je neko prihvatio hadis ili ga je odbacio. Tako da i prvo i treće mišljenje imaju svoje mjesto. Znači da je dozvoljeno i da je šta? Zabranjeno. Odnosno da nije, da nema temene u šerijatu. Međutim, drugo mišljenje da je džajz, koga je kazao jedan od hanbelijskih učenjaka, nećemo ga spominjati, sa Allah smiluje i nama i njemu, da za dobrovoljne namaze nije potreban vjerodostojan dokaz, to je spor. Onda bi mogli ljudi da uvode nove namaze kako hoće da ih nazivaju, da ih klanjaju, jer nije potreban šta vjerodostojan dokaz. Ili da klanjaju, mislimo jeli na one namaze koje imaju osnovu, odnosno hadis koji je daif. Ili to bi bio put da ljudi uvode, znači, namaze koji nemaju nikakve osnove u šarijatu. Tako da to nije ispravno. I mezheb imama Buharije, što se može razumjeti iz njegovih dijela i ono što je ulema govorila o imamu Buhariji, i Muslim, i Jahja ibn Ma'in, a to su sigurno najučeniji ljudi u hadijskoj nauci, pored imama Ahmeda, ibn Kaptana i druge uleme u 3. hidžreskom stoljeću. A možemo slobodno kazati nakon toga. Nisu se pojavili ljudi kao oni što se tiče hadijske nauke. Njihov mezheb, Ibn Hazm to zastupa, njihov mezheb je šta? Da se daif hadis ne koristi ni u čemu. Znači, daif hadis ne vrijedi. I nemamo potrebe, braće, za daif hadis. Mi nemamo potrebe nikakve za daif hadis. Sve što nam treba uvjeriti ima osnovu i temelj u vjerodostojnim argumentima. Tako da nema potrebe da posežemo za daif hadisima. Ali pitanje, znači, ovoga salatu tesbih je opet pitanje da li je hadis daif ili je šta? Nije sahih. Što je pitanje razilaženja. Ali u osnovi da imamo slab hadis, kažemo nemamo nego slab hadis pa da radimo po njemu, nemamo potrebe jer imamo dovoljno vjerodostojnih hadisa, znači, koji nam ukazuju i upućuju nas na sunnet na kome je bio i živio i preselio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Još ulema koja kaže da se može raditi po daif hadisu, oni navode šartove. Nisu to tek tako pustili. Nađeš slab hadis i radi po njemu. Ako je u fadailu l'amal,
znači ako je začinjenje dobrih dijela, nego spostavljaju šartove. Jedan od šartova jeste da se poklapa ili da ulazi u jednu od osnova šarijata ili ima temelj u osnovama šarijata. Pa ovaj namaz u ovakvoj formi šta, nema nikakvog utemeljenja u šarijatu, nego je posebna forma, kaže ulema, jeli, koja odbaciva ovaj hadis. No, međutim, oni koji kažu da se može klanjati, možda neće to prihvatiti. Jer mi imamo namaze u šarijatu koji se razlikuju od klasičnih namaza. Radićemo namaz za pomračenje sunca, doćemo i do njega. Možda u narednom ili iza narednog predavanja. Pa ćemo vidjeti da se nešto razlikuje šta po svojoj formi od obični namaza. Dženaza namaz, jel se razlikuje po svojoj formi? Vidite kako se razlikuje. Pa kažu, nema ništa čudno. A hadis mi prihvatamo, došao je se više različitih puteva i prihvatamo. Tako da je pitanje razilaženja i onaj ko vidi da je hadis vjerodostojan, može klanjati. Onaj ko smatra da je slab, neka ga ostavi, a jedni i drugi će biti nagrađeni, jedni jednom, a drugi sa dvije nagrade. No, međutim, koji sa kojima, to je pitanje oko koji su se razišli oni koji su bili bolji od nas. No, međutim, klanjanje ovoga namaza isključivo u oči ili za Lejletul Kadr, znači 27. noći, kako neki misle da je stalno, i to je stav velikog dijela uleme, da je 27. noći Lejletul Kadr, i o tome ćemo govoriti kad dođemo do tog pitanja. Klanjanje ovoga namaza isključivo te noći je bidat. Je šta? Bidat. Možda namaz u osnovi sam nije bidat kod neke uleme, ali je te večeri da se klanja eksplicitno te večeri, to je šta? Bidat. Jer nije došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao te večeri, a znamo pitanje Lejletul Kadra da se ulema razilazi na više od 20 mišljenja, kod neki još više od toga, kako spominje Ibn Munzir, Ibn Hadžar Askalani i drugi. Kao pitanje onoga sata petkom, kad se prima dova, kada je? Imate 42 mišljenja. Kada je taj sahat, kada se petkom prima dova? Ovo je znači što se tiče salatu tesbih, salatu tahijet al mesjid, poznat kao jeli tahijet al mesjid ili pozdrav džami, a klanjamo ga kome? Allahu azzawajal. Ljudi hoće da kažu, vi muslimani dolazite ispred Kjabe i činite seđdu. Mi činimo seđdu ispred Kjabe, ali činimo seđdu Allah. Ali činimo seđdu Kjabe. Tako i ovo čovjek dolazi, pozdrav džami, ali ne klanjam to džami, nego klanjam šta? Klanjam to Allahu te barake. Lijepo je onome ko uđe u džamiju da klanja dva rekiata, te jedu mjeseči da prije nego što sjedne. Jer je poslanik sa osam rekao hadisu Ebu Katade koga bilježe Buhari i Muslim, i da dehala ahadukum al mesjid fela jeđlis hatta jerka rekiate. Kada neko od vas uđe u džamiju, neka ne sjeda dok ne klanja šta dva rekiate. Razumijemo iz hadisa, kada bi čovjek ušao u džamiju i ne želi da sjedne, ne mora šta klanjati dva rekiate. Uđe u džamiju da uzme mushaf i džamije, ili da nekoga pozove napolje, ide, stane sa čovjekom, porazgovara kratko, iziđe napolje, ili duže, nije bitno, ne sjeda, ne mora u tom slučaju klanjati šta, dva rekiata. Nego ako nije ti da sjedne, onda će klanjati ta dva rekiata. Često se postavlja pitanje, kada uđe u džamiju, ima skupina ljudi, ili vidim nekoga od poznati, da li će prvo poselamiti, ili klanjati dva rekiata, prije tog mjeseča. Vidio si čovjeka koga znaš, ili koga ne znaš, nije bitno. Da li prvo ide tehijetul mesjid ili selam? Ispravno je da prvo ide tehijetu el mesjid. Zbog hadisa musi is salatihi, hadis u kome se govori o namazu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je onaj čovjek ušao u džamiju, pa je klanjao dva rekiata, pa došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ga poselamio. Pa kaže mu, irđe, fasalli, fa innaka lam tusalli.
Kaže, vrati se, klanjaj, ti nisi klanjao. Pa se vratio, pa ponovo klanjao. Pa opet došao. Pa poselamio poslanika. Pa tako tri puta kaže, Allah posliše, ne znam, pouči me. Ne znam. Pa mu je rekao poslanik, kada abdestiš se propisom, okreneš se prema kibli, pa ga je poučio kako se klanja šta namaz i govorio se, i govorio mu, staneš dok se potpuno ne smiriš, pa odeš na ruku, dok se potpuno ne smiriš, pa se vratiš sa ruku. Znači, učio ga ispravnom namazu. Ovaj je čovjek ušao šta prvo, klanio dva rekiata, pa onda došao da posela. I na osnovu ovoga je šehol sami Ibn Kajim kazao da prvo čovjek kada uđe u džamiju, prvo klanja šta dva rekiata, potom posela mi. To je istimbalt, ili vađenje propisa iz hadisa, ali nije to šta jasan, nije hadis jasan. Stoga ima jedan od učenika Ibn Kajima, Ibn Ređep, nije prihvatio ovo, ovaj istimbalt ili ovaj dopis. Ibn Ređep je bio učenik Ibn Kajima. Ibn Kajim je umro 748. hidžreske godine, a Ibn Ređep je umro koje? 795. A on je bio njegov učenik, znači od njegovih onih ranih učenika. Ili je bio mlad dok je bio, jel, je sjedio u halkama, Ibn Kajim. U svakom slučaju, tehijetul mesjid, znači klanja prije nego što čovjek sjedne. Imate hadis Džabira ibn Abdillaha da je ušao u džamiju Sulej al-Gatafani. I hadis bileži muslimu svojom sahihu i drugi da je došao i da je sjeo i da nije klanjao. Pa mu kaže, jesi li klanjao? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio na minberi. Nisam. Kaže, ustani, klanjaj. Ustani i klanjaj. Pa će čovjek klanjati ta dva rekiata, iako imam bio na imbet. I možda ćemo o tome nekada kasnije govoriti, u svakom slučaju ima o tehijetul mesjidu, imate dosta u knjizi o džumi. Džuma namaz, ravni propisi, pa ko bude imao priliku, neka se vrati, neka pročita, imate dosta o tehijetul mesjidu i propisima tehijetul mesjida koji su tamo spomenuti. Pa mu je rekao, ustani, kum perka rekatein. Ustani i klanjaj dva rekata. Pa mu je naredio, znači, da ustane. Prvi je, kao riječ poslanika, sa osaname, naredba, ili zabrana se sjede prije što se ne klanja, a drugi je kao postupak. Pa imate ovdje šta? Riječi i dijelo, pa nema, znači, nikakve oprešnosti. I sve što se kosi sa ovim je, već je neizbrao. Da je poslanik, sa osam, bio na minberi, pa da je sjeo nakon toga dok ovaj klanja. Taj hadis je, kod Are Kutnije, hadis je daji, nije vjerodostojan. Nego je hadis je rodostajan kod imama Tirmizije, od Ebu Sejid al-Hudrija, da je rekao, pa je poslanik, kaže Ebu Sejid al-Hudri, pa je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, držao hutbu, a ova je klanja. Pa je jasno šta da je, da poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije stao da on završi namaz. Protivnom, kako bi završili? Ne bi dojk Indije završio. Uvijek neko kasno. Kogo dođe, znači, da imam začka dok on klanja dva rekiata, nikada imam ne počeo sa hutbom. No, međutim, klanja dva rekiata i kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, iza dahala ahadukum al masjid wal imamu yahtubu yawm al jum'ati falyusalli rak'atayn aw yatajawwaz fihima. Kada od vas neko dođe petkom u džamiju dok imam drži hutbu i uđe u džamiju, neka klanja dva rekiata kratka, neka klanja dva rekiata i neka iskrati. Hadis kod Buhari, kod Muslima. Može li biti jasnije dovoljno? Uđeš petkom, imam drži hutbu, klanjaj šta, dva rekiata i skrati. I skrati, da možeš slušati, da možeš slušati hutbu. Ovo je navelo neku ulemu, izraziti dio manjinske uleme, da kažu da je tehijetul mesjid vađib. Jer kažu, slušanje hutbe je vađib, a ako se ostavlja služanje hutbe zbog tehijetul mesjida, onda je tehijetul mesjida na istom stepenu, na istoj deređi. Hadis Džabira, koga bilježi Buhari u svome sahihu, kada je prodao poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, devu dok su bili na putu, pa je došao u Medinu, vratio se poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, prije njega u Medinu, pa je došao da uzme, znači, protuvrijednost deve, pa je našao poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, na džamijskim vratima, pa mu je rekao, uđi, klanjaj dva rekiata. Ovo je autor spomenuo
kao dokaz da se klanjaju šta dva rekiata te jednom mesečina. No, međutim, je li ovo dokaz? Njemu je poslanik sa osaleme rekao, uđi klanjaj dva rekiata. Ovo bi prije bio dokaz da klanjaju dva rekiata kada se čovjek vrati sa puta. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme običavao kada se vrati sa puta da klanja šta? Dva. Prvo došao u džamiju. A došao u džamiju, kao da kaže ljudima, evo ja sam se vratio sa puta u džamiji sam, ako me neko treba, neka mi se obrati. Znači prvo se pojavi gdje? U džamiju. I onda nakon toga ide svoje kući. Pa možda bi ovo prije bio dokaz za ovaj namaz nego za tehijetul mesdžid. I iako za tehijetul mesdžid postoje brojni drugi dokaz. Ovaj hadis, poljašnjost hadisa ukazuje da je ovo naredba, je tako? Neka klanja dva rekiata. Ustani i klanjaj dva rekiata, naredba. Neka ne sjeda dok ne klanja šta, dva rekiata. To je zabrana. A mi znamo za zabrana da je osnova da je u zabrani da povlači za sobom, znači, propis harama. A da naredba povlači obavezu. Pa onda bi bilo šta, klanjaj dva rekiata, vađi. No, međutim, većina uleme i sa njima Ibn Hazm kažu da je to mustahab. Pazite dobro sad. Većina uleme i sa njima Ibn Hazm kažu da je to mustahab. Zašto kažemo većina uleme i sa njima Ibn Hazm? Ibn Hazm je bio strok. Dobro. Imam šafija sa njima. I ti kada je šafijska pravna škola? Jesi mi dao odgovor? Ko će nam dati odgovor da ga nagradim? Jeste. Ibn Hazm je postao alim zbog slučaja, jeli, učio je zbog slučaja pitanja titul mislija. Međutim, zašto kažem? Pazite još jedan put. Došla je naredba u hadisu. Naredba. A naredba povlači za sobom šta? Obavezu. No, međutim, većina uleme, pa sa njima čak i Ibn Hazm, kažu da ova naredba da nije obavezna, nego da je mustahab. Zašto ovdje spominjamo posebno Ibn Hazma? Zato što je vjerovatno onaj, kod tih hadisa, onaj bio strog, ako u hadisu dođe tako da je naredba, onda naredba. Bravo. To je to. Zato što je Ibn Hazm bio, ovo što je brat kazao, bukvalistička pravna škola, znači po spoljašnjem razumijevanju, u redu. Šta spoljašnje razumijevanje? Kod njih se kaže da je došla naredba, to je naredba i završena. Ili zabrana, to je zabrana i završena. Znači uvijek su išli po tom, iako je to osnova. No međutim, ponekad su tu, znači, prelazili granicu, pa tamo gdje nije naredba, znači, naredba sama po sebi, oni su je uzeli, znači, da je naredba kategoričkog, znači, kategoričke forme. Tako da, čak i Ibn Hazm, koji je, znači, bio po pitanju, znači, naredbi i zabrani, zabrana išao je, znači, po tom spoljašnjem značenju hadisa, čak je i on kazao da je ova naredba ovdje, da nije kategoričkog stepena. Nego, znači, da je nešto ispod šta toga. To jeste da je tehijetul mesrid mustahab, a da nije šta? Vađib. A da nije vađib. I to dokazuju hadisom, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Allah propisao pet namaza muslimanima. Pa jedan od sahaba rekao, Allahu poslaniče, ima li nešto mimo toga? Kaže, la ila ente tawwa. Kaže, nema osim dobrovoljno klanjaš. Kaže, a vidimo da je ovdje šta pet namaza propisani, a oni drugi šta su? Dobrovoljni. Pa vidite da je tehijetul mesrid šta? Dobrovoljni namaz. No, međutim, imam Šaukjani odgovorio na ovaj hadis, pa kaže, ovaj ashab kada je pitao, imam li ja druge, to se odnosi na namaze koji su u osnovi propisani. Koji su u osnovi propisani. U redu. Je li tehijetul mesrid propisan u osnovi? Nije. Nego je on vezan za čovjeka koji želi šta da sjedne kada uđe u džamiju. Pa je čovjek tim nijetom da sjedne obavezao sam sebe šta da klanja. U redu. Ovo mišljenje imama Šaukjani ima svoje dostojanstvo. Kada bismo kazali, čovjek došao i kaže, Allahu se zavjetuje
da će klanjati dva rekiata. Prije nego što se zavjetovao, ta dva rekiata su mu bila šta? Mustahab, ako hoće, muba, šta hoćete? Hoće da klanja, može klanjati, neće da klanja, ne mora klanjati. No, međutim, kada se je zavjetovao, postavi mu šta? Vađib. Možemo onda kazati, e, ona se je zavjetovao, nije mu vađib, zato što je ovdje rečeno pet namaza i nema ništa mimo njih. Možemo li kazati? Ne možemo. Zato što on obavezao sam šta? Sebe, je li tako? Kao ovo što je sam sebe obavezao kada želi da sjedne. Ja želim sjesti, sam sam sebe obavezao da klanjam šta dva rekiata. Kao onaj što se je zavjetovao. Pa ovaj hadis, dokazivanje sa njim, znači ovo je precizno razumijevanje hadisa od imama Šaukjanije, rahimahullahu ta'ala, i zaista ne bi, znači, moglo, ne bi moglo biti ovaj, na ovom mjestu. Može biti argument, ali ne može biti kategorički, znači da se odvije stav uleme koja kažu da je vađib. Ima hadis koga bileže imam Buharija i drugi od Ebu Elejtha el-Waqidija radijallahu anhu, da je rekao, bio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike u medžlisu sa ashabima, pa su prišla trojica ljudi u predaji kod Enesa, pa su tuda prolazila trojica ljudi pored tog medžlisa koji je bio u džami, u džami je sjedio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači u halki. Pa su oni prolazili vjerojatno pored džamije, pa su vidjela, pa su dvojica ušla u džamiju, a jedan je otišao. Pa je jedan došao bliže medžlisa, je našao jednu prazninu i sjeo u nju. A drugi je izdvojio se van, jer nije mogao naći mjesto, van te halke, ali je blizu nje bio, a treći je, znači, otišao. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, primjer, hoćete da vas obavijestimo primjer ove trojice? Kažu, hoćemo, Allahov poslanice. Kaže, primjer ove trojice, primjer prvog od njih ili jednog od njih, a je primjer ovih ljudi je kao primjer onoga koji je došao i prišao ili pribjegao Allahu, pa mu Allah pružio svoju milost ili utočište i tako dalje. Znači, onaj koji je sjeo šta u halku. Onaj drugi koji se izdvojio, sjeo je van halke, i on je sjeo van halke, kaže, festahja, festahja Allahu minhu. On se je postidio, pa se Allah njega postidio. Znači, nije imao mjesta, pa se je izdvojio nazad. Nije htio, znači, ljudi uznemiravati da sjeda. A treći se okrenuo i otišao, pa se Allah okrenuo od njega. Kažu ovi učenjaci, pogledajte, kaže, ovdje, da su ušla ova dvojica i sjeli. Nisu šta? Klanjali. Nisu klanjali. Dobro, jesu li klanjali? Allah ne bude zanisio. Nije spomenuto o hadisu. Znači li ako nije spomenuto o hadisu da nisu klanjali? Problematično. Nije spomenuto da je poslanik sa vasarame na Muzdelifi, kada je bio na oprosnom hađu. Nije spomenuto da je na Muzdelifi najveće nakon jacije, nakon što spoji akšem jaciju u jacijskom vremenu, nije spomenuto da je klanjao vitr namaz. Znači li to da ga nije klanjao? Neki kažu nije ga klanjao. To ne znamo. Nego kažemo, nije spomenuto da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao vitr namaz te večer. Dobro. Došao je, na primjer, jedan od sahaba kaže, došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i klanjao nam je podne namaz, predvodio nas. Znači to da nije klanjao sunnet? Ne znači. Nego kaže mu, nije spomenuto da je šta klanjao. To je pravda, tako? Tako je hadis došao. Tako isto je ovdje. Dvojica su ušla i nisu, nije spomenuto da su klanjali litru mesir, nego su prišli, može se zaključiti, došli su, stali, jedan našao mjesto, sjeo, znači nije spomenuto da su klanjali i to bi bilo spomenuto. Može se tako govoriti, ali se ne može kazati kategorički nisu šta. To mi ne znam. Jesu li poselamili? A? Ne znam. Znamo da su poselamili. To znamo. Zato što je došlo u drugom hadisu da su poselamili. Došlo u drugoj predaji, pa su stala njih dvojica i poselamili. Pa je jedan našao mjesto i sjeo, a drugi je šta? Sjeo iza halki. Pa nam, znači, opet nam ovo ukazuje koliko nam znači spajanje puteva i znači predaja jednog hadisa, jedna, tako možemo, znači, najlakše razumjeti, znači, ovaj
sve predaje, znači, koje govore o određenoj temi. Pa ovdje može kazati onaj ko kaže prvo će poselamiti, kao što je Ibn Ređep, je li rekao, prvo će poselamiti, može vidjeti šta ovaj radi. Kaže, prvo što je ušao, poselamili su, prije što su klanjali. A da li su klanjali, kada su klanjali, opet ne znam. Tako da je, u svakom slučaju, većina uleme kaže da je tehijetul mesdžid šta? Mustahab, da nije važno. To je sa većine uleme, ali braćo, ne trebamo mi, ne treba čovjek sebi dozvoliti da ispitiva da li nešto vađiv ili sunet u smislu da ostavi šta dotiču stvar. Jer imam Šaltibi kaže da ashabi nikada nisu razlikovali između naredbe koja je za sunet i naredbe koja je za vađiv. Nego su činili. Došao je tehijetul mesdžid, nemoj sjedati dok naklanjaš dva rekata, završeno. Nemoj činiti, osim ako je nužda da čovjek zaista ne može ili je ovaj u takvom halu i stanju. Čak neka ulema kaže, slušao sam neke šehove današnjice da kažu kada uđeš u džamiju petkom i nemaš u džamiji nigdje mjesto da klanjaš dva rekata. Kaže, sjedni, klanjaj sjedeći. Sjedni i klanjaj tu gdje su sjedeći, klanjaj, kažu, dozvoljeno na fila klanjati šta i od sjedeći. A nemoj ostaviti nikako dva, šta? Dva rekata. Šeh Albanija sam čuo da kaže, uđe, kaže, u džamiju, kaže, kokoš u svoje gnjezdo, kaže, sjedne, kaže, a ne klanja dva rekata. Rahimahullah. Znači, dva rekata ne treba nikako ostavljati koju mogućnost da ih klanja. Klanjaju se ova dva rekata čak i u vremenu zabrana. Koja je zabrana, je u katu nehi. I govorili smo o tome, ako se sjećate, govorili smo da je tehijetul mesdžid, da je jedan od namaza koji se klanjaju, znači, iako bili u tom vremenu zabrane, pojače mišljenje kod islamskih učenjaka, što je stav u Hanbelijskoj i Šafijskoj pravnoj školi, suprotno Hanefijama i Malikijama koji brane da se klanja u ovim. Namaz, salatu badal vudu, namaz poslije abdesta, to smo dosta puta spominjali, govorili da je lijepo čovjeku nakon što abdesti, nakon što obnovi abdest, ili ga u osnovi uzme iz početka, znači nije bio pod abdestom, pa uz abdesti se iznova, iz početka, jel? A tako mi je lijepo da klanja šta dva rekiata. Zbog hadisa Ebu Hurere, u kome stoji da je poslanik, sallallahu alaihi vseleme, rekao Bilalu na sabah namazu, a hadis bliže Buhari je muslim, rekao mu je na sabah namazu, kaže, Bilale, obavijesti me o dijelu za koje ti očekuješ da ćeš najveću dobiti nagradu kod Allaha za ođel, jer ja sam čuo zveket tvojih papuća u džennetu. Čuo sam zveket tvojih papuća u džennetu. Pa kaže, ne znam, kaže da ima jedno dijelo da za njega očekujem kod Allaha veću nagradu od toga da u bilo koje doba dana ili noći kada se abdestim, klanjam ono što mi je uzvišen Allah omogućen što mi je propisao da klanjam. Pa je čovjek lijepo da klanja dva ili više od dva rekiata. Jer Bilal je ovdje rekao ono što mi je makudirili. Ono što mi je, znači, propisano, ono što mi je Allah odredio, 2, 4, 6, 8, koliko mogu, znači, klanjam. Ovaj hadis uzimaju neki koji nisu razumijeli ni akajde, ni suneta od džemata, ani sunet poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da se može ući sa dunjaluka u džennet. Kaže, čuo sam zveke tvojih papuća u džennetu, pa kaže, znači, Bilal je bio u džennetu, pa je poslanik bio u džennetu, pa... Nismo čuli, znači, niti od ashaba, niti od tabina, da su tako razumijevali ove predaje. Nego ovo je bušra Bilalu, da je on jedan od onih koji su obrazovani džennetom. Kao što je došlo za druge ashabe, mimo one desiterice, došlo je za Abdullah ibn Mas'uda, došlo je za druge ashabe. Salatu teube, namaz teube, ili namaz za pokajanje. Kada čovjek uči nekakav grije, pogriješi, šeitan ga prevari, pa se pokaja Allahu Đelešanu, dužnost je prvo da se pokaje, jer je uzvišen Allah, da barak je o teala, kafiru i zembi, o kabinu teubu, taj koji prašta grijehe, koji prima teubu, može klanjati nakon toga namaz za teubu po konsensusu učenjaka 4 pravne škole. Znači, učenjaci 4 pravne škole kažu da ovaj namaz ima svoju legitimnost. I u tome kontekstu ima hadis Ebu Bekra radijallahu anhu,
kome kaže, čuo sam poslanika sa osreme da je rekao, kada čovjek učini nekakav grijeh ili kada pogriješi, potom ustane i abdesti se i potom kanja i zatraži oprost od Allaha te barake od Allah, on će mu oprostiti. Potom je poučio ajet وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. I oni koji kada učine dužno kako djelo, smisla na nemoral ili nepravdu prema sebi, sjete se Allaha za uđer, pa oprosta traže za svoje grijehe. A međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis je daif. Allahu Teala a'lam. Dva rekiata nakon tavafa, lijepo je čovjeku pohvalno, a kod Hanefija vađib, shodno njihovoj podjeli, znači, i mjesto vađiba, a da se klanjuje dva rekiata nakon tavafa. I da se na prvom uči sura Kul Ja Eyuhel Kafirun, a drugom da se uči sura Kul Huvallahu Ehad ili El Kafirun i El Ihlas. I ovi se također, ova se dva rekiata mogu klanjati u bilo koje vrijeme, čak i u vrijeme zabrane dok hadisa. Džubera ibn Mutama radijallahu anhu, da je poslanik sa osam rekao, o Benu Abdi Menaf, nemojte braniti nikome ko obavi tavaf oko Kjabe da klanja, znači, u bilo koje doba dana ili noći. Pa je, znači, došlo bilo koje doba dana ili noći, a to obuhvata vremena u kojima je dozvoljeno i vremena u kojima je zabranjeno klanjati. I ova dva rekiata se klanjaju iza Mekamu Ibrahima. Iza Mekamu Ibrahima, no međutim, na hađu i na u Ramazanu, a i u drugim vremenima, su jako velike gužve na ovom mjestu i čuda koja ne možete vidjeti nigdje, vidjet ćete ovdje. Čuda dunjaluka su iza Mekamu Ibrahima. Gledajte što ljudi rade. Prvo Mekamu Ibrahima, kako se ponašaju, kako potiru tamo seđade svoje. Mekamu Ibrahima inače je bio mjesta gdje Ibrahima, ali sa nama je stajao, su bila stopala kao naša stopala. Danas su to velika stopala. One čizme velike, 48 kroz još veće. Enes ibn Malik kaže, vidio sam otiske njegovih prstiju. Tačno znači kako je stojao. Međutim, ljudi su toliko potirali da su toga napravili šta? Dvije rupe. Znači, potirali, i to danas rade, danas ne mogu do kamena, ali mogu, jer prije kamen bio otkriven, sada je kamen prikriven, znači, stavljen je, znači, unutar jedne staklene obloge i tako dalje. No, međutim, ljudi potiru, znači, po svemu što vide, po svemu što se može potirati. Inače, na hađu mogu se vidjeti čudesa koja se mogu vidjeti na drugim mjestima. Ljudi dolaze na hađ i na hađu se ponašaju kao da nisu došli da obave ibadet Allahu tebarake ve teala, ali mislim da nisu oni krivi, da to nije njihova krivica, nego je to krivica ustanova koje ih vode. Ustanove koje vode hađije dužne su da hađije pouče. Da ih pouče propisima. U svim ili u većini tih ustanova je bitno da hađija šta? Plati punu cijenu i na vrijeme da izmiri svoje obaveze plaćanja. To je najbitnije. I da oni mogu imati profit i zaradu. Ne smeta da čovjek zaradi od hađa. Da čovjek ide da organizuje hađi da ima zaradu. Ne smeta. To nije zabranjeno. No međutim, onda ponudi tome hađi sve što mu trebaš ponuditi. A ti si mu iskratio najveće njegovo pravo, a to je da ga poučiš čemu? Hađskim propisima. I koliko ljudi ide, ne zna ni gdje će ići. Ni gdje će boraviti, ni gdje će spavati, ni gdje, ništa. Nego samo sa ruljom. Kod rulja tu i on ide. I kad se vrati, tek onda sjeća se on imena Arefat, Muzdalifa, Mina, on se sjeća toga, no međutim, nije, znači, prije toga ništa toga poznao. Tako da je obaveza, znači, ljudima da pouče ljude na hađu. Mi smo imali ove godine na hađu da su ljudi fizički napali jednog šehova ovoga ummeta. Drugi da su noževe potezali negdje tamo ako nema mjesta za spavanje i tako dalje. Znači, ljudi dolaze na
na hađ, Allah zna kakvim nijetima, a uglavnom dolaze nepripremljeni. Tako da je obaveza pripremiti ljude, pa kazati, ako dva rekijata ne možeš klanjati za Mekamu Ibrahima, klanja ih gdje? Bilo gdje. Iziđi na drugi, prvi, sprav, drugi, treći, klanja gdje hoćeš, u džami, gdje nađeš sebi pogodno, lijepo mjesto, klanja tu dva rekijata, to ti je bolje nego da je zijetiš muslimani. I na kraju, braćo, obavještenje samo. Vi znate da je, ovdje imate oglas, da je škola Kur'ana ovdje, znači, startala u Sarajevo. I da je još uvijek prijem u toku. Ako može, znači, da se prijavi tu, neka požuri, neka ne čeka, neka se ne razmišlja. Ne treba mu istihara. Neka se slobodno prijavi bez istihara. Neka dobro zagrije stolce, neka uči. To je jedinstvena prilika. Možda je primao opravdanje, nisam imao gdje, nisam imao s kim. Sada imaš gdje, imaš s kim. Kako je sada opravdanje? Tako da, požurite, znači, braćom, s prijavom. Jer čovjek se prijavi, braćom, malo se potrudi za godinu dana, pređe možda na učin 5, 6, 10 džuzeva Kur'ana, a godina dana brzo prođe. Pa da učiš i da za 10 godina budeš hafiz, ti si hafiz za 10 godina. A ovako će se prođe za godinu, nisi ništa naučio. Tako. Koliko nas je godina prošla, ništa naučio, nisi. A da smo učili od dana kako smo počeli klanjati i shvatili Allahovu vjeru, do danas po ajet, samo jedan ajet da smo učili, Allah zna, vidjeli bi koliko, znači možda bi pola Kur'ana bi sigurno znam na pamet. Pa kad čovjek kažeš uči ajet, deno kaže, a šta je ajet? Ali vidiš šta je ajet za 10 godina. Značiš pola Kur'ana, a ti za 10 godina ne znaš možda još uvijek džuz ili dva, jedva, da se ostalo nešto se nauči. Ako i to nisi zaboravio. Jeste, i to se zaboravio. Tako da je, znači, ovo je, braćo, prilika, čovjeku nikada nije kasno, napravio sam propust, nisam radio prije, imam sada priliku, to ću raditi, pa ću, znači, popraviti ono što se može popraviti. Pa, bujrum, natječite se u dobro. Ja naučim, a ja ću raditi sliču, ja ne znam. To je tako, jeste. Zato poslanik sada kaže da je Kur'an kao deva. Lakše ode od tebe nego deva koju ostaviš odrezanu. I to je, braćo, od ponosa Kur'ana. Učiš suru 2 godine i nemoj je ponavljati 3 mjeseca već slabo. E to je ponos Kur'ana. Kada ti ostaviš Kur'an, Kur'an ostavi tebe. Ti napustiš Kur'an, odmah Kur'an napusta tebe i ode. Nema ništa nego iz početka uči. To je ponos Kur'ana. I poslanik sa osram kaže u jednom hadisu, pogledao sam u grijehe ljudi, pa nisam vidio veće grijeha od toga da čovjek nauči ajet pa ga zaboravi. Nema veće grijeha od toga da čovjek nauči ajet pa ga zaboravi. A vi zahvalite Allah što je hadis da ima. Zahvalite se Allah što je hadis da ima. Protivnom, bilo bi, šta? Žestoko upozorenje za nas svi. Ali, što ne znači, znači da čovjek treba nešto naučiti pa zaboraviti. اللهم صل على محمد صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين pitanja vezani za temu ili temu teme koju je vezano za temu pitanje ovo o dva rekada sa ta dva rekada da me tamo zanje ste spomenuli da onaj da po Ebu Hanifi vađe dobro Islam, ono da je... Ustehab, mene sad to interesuje šta je znači to, onaj, resim sam sve radio, jel ima tu konkretno hadisu, nema li dom došao hadisu, ando i šta to da pojavim. Poslanik je sa osaname klanjao ta dva rekata, znači, nije naredio njegovu klanjanju, nego je klanjao. Ali hanefijski učinjaci, oni razlikuju između vađiba, u nje je vađib stepen između sunneta i farza. A kod nje je vitr vađib. Pa je znači na stepenu, ta dva rekiata su na stepenu vitr namaza. Ali nije kategorički vađib kao recimo podne, kao sabah, kao jacija i tako dalje. Nije kategorički vađib. Jer ima je vađib znači koji je kategoričke naredbe, to je vađib koji je došao u Kur'anu. A u sunetu što je došlo dva, to je onda farz. Što je došlo u Kur'anu, naravno to je farz. A što je došlo u sunetu, to je vađib, takvom naredbi, bila vađib, znači između sunneta i farza, znači nije kategorička naredba. Da bi čovjek bio griješan ako je ostavio.
Jer kanefije kažu ko to ostavi da služe ukor, žestok ukor, ali nije šta? Nije griješan. E, tu je razlika, znači kad kaže kod nje kurban vađi. Hanefija kurban vađi, no međutim ja ne zakuljem kurban. A hanefija sam, ne zakuljem kurban. Kakav je moj hukm i propis po hanefijskoj pravnoj školi? Kažu za žestok ukor. Po ušima. Ali neće po leđima. Znači nisi šta? Nisi griješan. Nego ukor, jesi. Znači, sve u svema, ako čovjek klanja, dobro, ako ga ne mogne klanja, znači nije griješan, ali je ostavio sunnet. Nisam razumio, namaz za teubu, možeš znači, sve čovjek pokajati, mora klanjati, ne može. U redu, nisam znači spomenuo ono što je došlo, znači što je učenjak se spomenuo, ovaj, namaz za teubu, kod učenjaka četiri pravne škole je legitiman, može se klanjati zbog ovoga hadisa, međutim, hadise daje. A mi smo kazali da treba šta iza, za bilo koji namaz, da treba šta, kakav hadis? Sajim. Tako da ne bi ispalo da mi sad ovaj, usluđujemo riječ učenjaka četiri pravne škole, nego spomenemo, znači pravilo, ne da ti sam to kroz kalupe, znači možeš reći. Može se snijegom uzeti abdest. Može se snijegom uzeti abdest ako se otopi, da curi, ovako da stisneš grudbu i da curi, i onda vodom. Ali da snijegom samo trlja, što ne može? Znači, snijeg kad bi trljio i čak kad bi pokvasio, ovaj, to nije abdest. Znači, može biti snijegom, ali da se otopi u rukama ili da se, znači, stisne, da se cijedi voda. Pa tamo par kapi, kad izuš da čovjek pere ruku, dovoljno je. No, međutim, ovaj, snijeg kao snijeg samo da se trlja, to ne može. Još ja sam tako uzmao, ali ne bi se da može. Znači, ja sam uvođen, neću da može. Znači, da i ja neki već. Hajde, ne osuđao mi nikoga, no međutim, ja sam u svakom odgovarao to pitanje, kako sjećam onda jedan, dvije godine bilo to pitanje, odgovor. Ja sam spomenuo, znači, više sam slučaj po tome pitanje, ispravno je da može samo, znači, ako se ovaj, ako se topi, ako ide voda. Nakon 10 godina tek to sad opet saznao nešto tako. E, vidiš, ja isto mislim nešto. Ulema je na smrtnoj posteli mijenjala svoje mišljenje. Znači, na smrtnoj posteli promijeni svoje mišljenje, promijeni svoj mesel. Šeh Albani 40 godina brani jedan hadis, sahih, sahih, ko kaže da nije sahih, pa to se obriše sa njim. I ona pred smrt dva mjeseca kaže, jeste da je. Kaže, ne znam gdje mi je pamet bila, to sam rekao da je sahih. Znači, ljudi, to je priroda čovjeka, da ima različite mišljenja, da tebi neko je govorio nešto što je čuo. Znači, nije niko ništa izmislio da tebi kaže, ti koji si pitao i dobio fetvu i radio po fetvi, tvoje je ispravno. A ti si dobio fetvu, neko ti rekao, jer pitanje ovdje sa snijegom je, braću, pitanje koje, kod koje možda mnogi ljudi koji se bave šerijatom i rade, nisu, ne poznaju to pitanje, ne naiđe, kad tebi naiđe pitanje, možeš sad da snijegom. Danas u svakom mjestu mokri čvorovi, voda, česme, svugdje po putima, ovaj, i da ti se pitao, znači, kad ću ja sad abdest snijegom. Znači, to je pitanje koje je skriveno i koje niste vi duži poznavati. Pitaš, da li čovjek koji zna, ubijedljaš njegovo znanje, da li pet poradiš, to je ispravno, to da ti nisi griješan. A ona koja je rekao sa ištihadom, sve ima nagradu. A ako je rekao bez znanja, izdao ti pet sa džehlom, on će biti odgovoran za tvoje. Zato je, braće, ovaj, ulema je govorila, kažu, čovjek priča bez znanja i dadneš nekome. I kaže, prodaš svoj ahiret za njegov ahiret. Svoj ahiret prodaš zašto? Za njegov ahiret. Ali kaže, ima jedna gora skupina od tih. To su ljudi, kaže, koji prodaju, kažu, svoj ahiret za njegov dunjalu. Dođe čovjek, razvede ženu, pusti ženu, znači, jedan put, dva put, tri put, jel mu žena, nije mu žena, i on kaže, jel mi žena, kaže, jeste, žena je, živi sa njom. I on se vrati nazad, živi svojom ženom, naslađuje se u dunjalu, a ti prodao svoj ahiret za njegov šta? Za njegov dunjalu. Tako da, onaj ko dadne fetvu, ovaj, ko dadne fetvu da je određena stvar, a znaš da je od, šta od ehlu, od fetva, da on može davati šta fetva. Ne ti nešto desi, ti ne zoveš komšiju, znaš da je ošao prethođu dva puta, prije 30 godina, ne zoveš ga, šta ti misliš komšiju o tome? Nego pitaš čovjeka od koga si ubijeđen da zna i da se boji Allaha da će ti raditi šta? Da ti neće kopkati, tražiti nekakve olakšice, ne ostane. Kazi ti istinu kako je. I dadne ti fetvu, ti postupiš, nemaš grijeha. Allah.
vezano za hađa, sad onaj išao jedan onaj brat na hađ, pa je striktno snimio. Dobro. I on je snimio, znači, onaj, za Ristanu, Medinu. Dobro. I on je, gledaš velika, on je, odnosno, malo, svaki dan, svaki namad ide na Aza, barem jedno. Dobro. I sad, on je, recimo, tu u kopnoj ići, i oni ga brzo prekopavaju, kako to? Ne prekopavaju oni, ne prekopavaju oni brzo. To ide prvo taj nezavistan je veliki. Jako veliki. I, znači, koristi se maksimalno usko, znači, da se stavi, znači, ovi koriti u kaburove. I kada prođe određeni broj, znači, ovaj, godina, ne znam tačno koliko, da li 50-ak, to se tako pava. Dolazi temperature drugačije, vruće, prije dolazi do prije istorije, kosti sve, nego kod nas na zima. Ovaj, tako da je, da je ta dubina relativno nije velika, znaš, da bi bilo ovaj, toplo i tako da. Glavnom, to se prije dole ovaj, prije istorije, pa se to ponovno prekopava. Znači, to je ispitivano, nije to, znači, nema tog prekopavanja kao kod nas. Treba ponekad prekopavanja, dešava se, ljudi su pričali, kopamo mezar i nađemo hrpu kostiju i samo i u isti mezar samo i maknemo u stranu i u stranu ne ide. To su belaje, ne mogu biti veći belaje. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je lomiti kosti mrtvom muslimanu kao ovaj, kao živo, to je zabranjeno. Ono što ostaje u čovjeku je onaj ađebu zem, ostaje ona repljača, to je, to se ne, to je malo, drugo se ne vidi. I to ostaje, to ti ne vidiš. A druge kosti ono je istrano. I to kad ode, samo se nakon toga znači ovo da zvrlo jedan prekop, nema razine. Tako da se vodi sa računa o tome, znači nije to tek ovaj tek znači da se tek tako prekopao i da se kosti nalazi i tako da ne ne. Ja sam jednom kako kabur tako su naše onaj lobanj muslimana, mi samo vodi gdje smo našli za opet na ostalo. To je bela, to se ne smije, to treba odmah, znači vrati se nazad, dok se nađe nešto od kostiju, vrati se nazad, to ovo smjesto ne može ukupavati. Mi još izvedemo, vidimo. Znači, greška, znači, to nismo znali. Ne smije se, znači, ne smije se dirati to nikako, znači, ne uzimati jedino ako je nužno da se, znači, smjesti na mjesto, ali, znači, ja bih dok se počne kopati, ako se vidi da ima nešto, niste znali. Čovjek udario i vidio da ima, izvedio lobanju, ili post. Vrati nazad i ponovo zatrpaj, znači, nema grijeha. Međutim, čovjek i dalje vidi, i dalje kopa kosti, i dalje kopa, to je zbelaj, to je lomljenje kostiju, to je, znači, kao da se uzeo muslimana, znači, takav je grijeh muslimana da uzmeš nogu da mu je živo muslimanu i da mu je lomiš, e tako isto, znači, tome mrtvom. To je, znači, musliman je mrtvi, poštovan i živi mrtav. Tako da, ovaj, nije to dozvoljeno raditi. Mene interesuje stav, znači, islamske uleme, pošto mnogi ne znaju za davanje organa poslije smrti, pošto ovdje je sad počeo, postala moda pojedinih političara da pozivaju ljude, da daju svoje organe nakon što umre. Zato mi uvijek kažemo da tesari i zidari ne mogu prišiti u vjeru. Tako ne mogu ni političar. Političarovo je da nazove i da pita kakav je propisan. Nije da on priča i da daje petve. Ali on to ne daju sa dinskog aspekta. On to daju sa nekakvog humanog aspekta. Kao ljudi, pomozite ljudima, budite humani, tako da. Što se tiče ovaj, davanja organa, islamska ulema je o tome govorila, zabranili su prodaju. Prodaja je strogo zabranjena. Znači, jer od časti sina Adema kojega je počastio uzvišen Allah jeste da se ne može kupovati i prodavati. Slobodan čovjek. Drugo je, učenjaci kažu, čovjek kada umre, ti organi su u njemu. Mi ne znamo da li će te organe trebati u zagrobnom životu. Da li će trebati da bude proživljena sudjemna. Ne znaš šta slijedi nakon toga. Druga stvar, taj organ je od Allaha Đelešanu tebi, ovaj, ti ga posudio. Kojim ga pravom ti imaš davati? Dobro. Kada bi tvoj brat musliman ne bi imao dvije ruke. I ti osjećaš jednu ruku i on je njemu tamo ugrade. Transplantacija ruke. Ima i to, ja sam to gledao. Znači, čovjek imao ruke, od drugog čovjeka uzeo ruku i stavio. No, međutim, neće tijelo da prihvati tu ruku. Ima problema uvijek i kaže, on je govorio sam da će ići ponovo da se to šta? Da se to odreže. Jednostavno kaže, belaje mi više pravi ta ruka nego što mi koristi. U svakom slučaju, kada bi kazao da to može, to nije daleko da će do toga dođe to uradi, da ja svoju ruku dam čovjeku. Ljudi koji bi to posmatrali, da bi kazao da je taj postupak human, niko ne bi kazao da je human, tako? Pa dobro, što je razlika između ruke i bubrega? Samo zato što se bubreg ne vidi.
dok je nešto prikriveno pa se ne vidi, može. A dok se vidi, ne može. A nije to, ruka je organ kao bubreg. I možda je bitniji nego, znači, za tijelo, nego ovaj, nego ruke. Tako da je, da je ovaj, to sporno. No, međutim, neka ulema kazala da je, ako bi se spasio život muslimana, da ne može da živi s toga, pa mu se spasio život da mu dade taj organ, to su dozvoljeno. Znači, bez prodaje, bez ičega, i da se to ne uzima adetom. A, obaveza, skoro, međutim, da oporuke, da ljud kogod umre oporučuje to su pokudili. Znači, da bude to adet koji se uzma, jer je to poznato u jednom društvu da svako daje svoje organe, to su pokudili. No, međutim, da to se desi jednom čovjeku koji je potrebna nužda, to je, znači, neka savremena ulema dozvolila, ali opet ja ne dajem, znači, generalnu fetvu, nego kažem, kada dođe do određenog slučaja, treba uzeti pa tražiti službenu fetvu po tome. Jesi. Reci. Po pitanju izrana, te ideja, ili te sveti. Ja zaboravim reći, imam ovdje jednu posebnu knjigu, Salatu, Taudih, i Salatri, Taravih, u Tesabijih. Govori o namazu, o Tesabijihu, govorio autori, pobrio sve puteve moguće hadisa. Na kraju je odabrao mišljenje da ovaj hadis nema, da nije utemeljen. Znači, odabrao je mišljenje da hadis, namaz, tesbih, da nije utemeljen. Znači, on je od one skupine koja, ovaj je jedan naš profesor iz Jordana koji je napisao u knjigu. Ovaj, što se tiče ezana preko CD-a, ne valja, ne može. Za ezan treba nijet. Treba nijet. A CD ne može nijeti, još nemaju CD-a koji nijeti. Tako da ne vrijedi, mora ovako biti, da se uči. Mora raditi.